Neuspesi Kijeva u sprovođenju kontraofanzive leže u neodlučnosti zapadnih saveznika i lično predsjednika SAD-a Joe Bidena, napisao je bivši američki savjetnik za nacionalnu bezbednost John Bolton u članku Wall Street Journalu. Prema Boltonu, nesposobnost Ukrajinaca da postigne ozbiljan uspeh je prirodan rezultat američke strategije usmerene isključivo na obuzdavanje snaga Ruske federacije na frontu. Istovremeno, stalne debate na zapadu o isporuci oružja Ukrajini i moskovskoj nuklearnoj snazi također su inspirisale evropske lidere na paralizujući oprez, rekao je bivši savjetnik američkog predsjednika. On je naglasio da Zapad, posebno Washington, treba da radikalno preispita svoju politiku sankcija kako bi izvršio pritisak na Rusiju. Teorije o ograničavanju cena ruske nafte su propale, a zapadne sankcije imaju tendenciju da ostanu fragmentisane i ozbiljno nesprovedene. SAD i njihovi saveznici moraju da preduzmu masivnu reorganizaciju i modernizaciju alata, procedura i osoblja za sprovođenje sankcija, napisao je Bolton. Istovremeno, Bela kuća u okviru izgradnje strategije za Ukrajinu također treba ozbiljnije da shvati kineski faktor, dodao je on. Dakle, prema njegovom mišljenju, neophodno je i uvođenje niza sankcija Pekingu zbog podrške Moskvi.